Dnevnik televizije Banat. Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik. Moje ime je Marija Trišić, a ovo su vesti dana. U Vojvodini i danas 30.000 ljudi sa statusom izbjeglih ili interno raseljenih lica. Veliki broj posetilaca je pre zvaničnog početka sezone. Sa Guduričkog vrha pogled seže do Avale i Temišvara. Naše najbolje košarkašice na pripremama u Vršcu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, gostujući u jutarnjem programu televizije Pink, govorio je o aktuelnim dešavanjima i temama iz zemlje i regiona, poziciji Beograda u pregovorima sa Prištinom, samitu u Parizu, ekonomiji i promjenama u Srpskoj naprednoj stranci. Pariza 99% neće biti. Do sastanka će doći samo ako se Albanci budu ponašali odgovornije, rekao je predsjednik. Vučić je objasnio da je nemoguće pregovarati sa Albancima, tako da oni žele da dobiju sve, a Srbija ništa. Ne žele da ukinu takse, niti ispune bilo koju obavezu koja je stavljena pred njih. Srbija je spremna da nastavi dijalog, ali tek pošto budu ukinute takse, rekao je predsjednik. Svetski dan izbjeglica, koji se danas obeležava širom sveta, prilika je da još jednom izrazimo punu solidarnost sa svim ljudima koji su uglavnom zbog ratnih sukoba bili prisiljeni da napuste svoja ognjišta, ali i da ukažemo na njihov položaj i problemi nikada ne smeju da prestanu da budu predmet naše brige i našeg praktičnog delovanja, poručio je predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović. U izjavi povodom Svetskog dana izbjeglica predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović podsjetio je da je tokom ratnih zbivanja na prostoru nekadašnje Jugoslavije na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine utočište našlo oko 260.000 ljudi primoranih da napuste svoje domove i da je većina njih odlučila da se ovdje trajno nastani, postavši u međuvremenu važan činilac razvoja pokrajine u svim oblastima društvenog života. Ne smemo, dodao je Mirović, da zaboravimo ni činjenicu da u Vojvodini danas živi blizu 30.000 ljudi koji i dalje imaju status izbjeglih ili interno raseljenih lica i da je obaveza svih nas da i njima pomognemo da trajno reše sve egzistencijalne probleme sa kojima se i dalje suočavaju. Rukovođena upravo tom obavezom, pokrajinska vlada će pre svega preko svog fonda za pružanje pomoći izbjeglim, prognanim i raseljenim licima, ali i svim drugim mehanizmima koji su joj na raspolaganju, nastaviti sa podrškom koju kontinuirano pruža ovoj i dalje veoma ugroženoj populaciji, poručuje predsjednik pokrajinske vlade. Kako je objasnio, to konkretno znači da će se nastaviti sa programima stambenog zbrinjavanja, ekonomskog osnaživanja izbjegličke populacije i svim drugim programima usmjereni na poboljšanje i trajno rješavanje njenog položaja u društvu, stoji u saopštenju predsjednika pokrajinske vlade Igora Mirovića. I grad Vršac posljednje tri godine aktivno učestvuju u regionalnim projektima za stambeno zbrinjavanje izbjeglih lica. Samo tokom ove godine dodeljeno je više seoskih kuća, paketa za ekonomsko osnaživanje porodica i paketa građevinskog materijala. Uskoro će se 20 izbjegličkih porodica useliti u novoizgrađenu stambenu zgradu, a završavaju se još dve zgrade sa 40 stanova, pa će pitanje malog broja onih koji još uvijek čekaju na rješavanje stambenog pitanja biti rešeno do kraja godine. Juče je u gradskoj kući u Vršcu u okviru IPA programa prekogranične saradnje Rumunija-Srbija održana prva u nizu implementacionih radionica za nosioce i partnere na projektima odobrenim u okviru drugog poziva za podnošenje projekata. Trening su održali predstavnici zajedničkog sekretarijata programa iz Temišvara u saradnji sa Ministarstvom za evropske integracije i Ministarstvom financija Vlade Republike Srbije u cilju informisanja korisnika o pravima i procedurama za uspešno sprovođenje projekata, a pored predstavnika Južnobanatskog učestvovali su i predstavnici Podunavskog i Braničevskog upravnog okruga. Agencija za bezbednost saobraćaja organizovala je jednodnevnu obuku o korišćenju lokalnih baza podataka namenjenu predstavnicima pet lokalnih samouprava koje su učestvovale u projektu, među kojima je i Vršac. Jačanjem kapaciteta rada lokalnih samouprava i obukom predstavnika lokalnih samouprava koji će upravljati lokalnim bazama u narednom periodu, postiže se bolje i kvalitetnije donošenje odluka u upravljanju bezbednošću saobraćaja.
Sutra će se održati 29. sednica Skupštine opštine Plandište sa predloženim dnevnim redom od 13 tačaka. Odbornici će prvo razmatrati predlog odluke o završnom računu budžeta opštine Plandište za 2018. godinu. Nakon toga slede predlozi odluka o ostvarivanju prava na roditeljski dodatak nezaposlenim poroditeljima. U prijavljivanju i upravljanju privatnim interesima javnih funkcionera u postupku donošenja opštih akata i o postupku predlaganja kandidata za članove nadzornih odbora javnih preduzeća. Na dnevnom redu biće i izveštaji o radu i financijskom poslovanju ustanova čiji je osnivač opština Plandište. U toku su završni radovi na popravci mosta na reci Karaš na državnom putu 1. B reda broj 18 na deonici Straža Bela crkva. Saobraćaj se na ovoj deonici odvija na izmeničnim propuštanjem vozila jednom trakom, a radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Osmaci su danas rešavanjem testa iz matematike završili polaganje završnog ispita, odnosno male mature. Rezultati će biti poznati već sutra i istaknuti u školama. Podsjećamo, na osnovu uspeha iz 6., 7. i 8. razreda, đaci mogu da osvoje najviše 60 bodova, a sa male mature 40 poena. U srednjim školama i ove godine ima više mesta nego budućih srednjoškolaca. Iako kupališna sezona nije još uvek počela, lokalnih posetilaca, ali i turista na Belocrkvanskim jezerima uveliko ima. Za potpuni ugođaj gostiju zaduženo je preduzeće Belocrkvanska jezera, koje intenzivno radi na uređenju jezera i priobalja. Prave letnje temperature tokom prethodnih dana Belocrkvani su jedva dočekali kako bi svoje slobodno vreme proveli na jednom od 7 belocrkvanskih jezera. Iako kupališna sezona počinje 24. juna, zbog visokih temperatura, veliki broj kupača spas od vrućina potražilo je upravo na jednom od mnogobrojnih jezera. Ovaj vikend iza nas možemo se pohvaliti da je bio prepun i samim tim su stizali prvi turisti, prvi posetioci, prvi kupači i na taj način je sezona i otvorena. Imamo informaciju da je temperatura vode sasvim podnošljivih oko 25-6 stepeni. Za uređenje same obale i priobalnog dela i ovoga puta potrudili su se zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Belocrkvanska jezera, koji su osim košenja trave, uređenja zelenih površina i mobilijera, sproveli i druge aktivnosti radi užitka turista. Prošle nedelje je i rađen tretman oprašivanje komaraca, larvi komaraca iz vazduha avionom. Za neki dan će se raditi i sa zemlje, kao što je i rađeno isto i tretman protiv krpelja. Tako da svi oni elementi koji utiču na jedan dolazak i boravak turista, odnosno pripremanje turističke sezone, jesu polako ispunjeni, a ovo ostalo će se rešavati tokom turističke sezone, tokom jula i avgusta. O bezbednosti kupača svakodnevno i ove godine brine spasilačka služba, u okviru koje je na Belocrkvanskim jezerima angažovano 32 spasilaca. Ni na vršačkim kupalištima sezona još nije zvanično počela, ali uvek možete odvojiti vreme za uživanje na vršačkim planinama. Gudurički vrh sa visinom od 642 metra važi za krov Vojvodine, a pogled sa ovog vrha tokom letnjih dana pruža se od Avale pa sve do Temišvara. Nalazimo se na Gudiričkom vrhu. To je najviši vrh Vojvodine, 641 metar, ujedno i najviša tačka na Vršačkim planinama. Inače, Vršačke planine su zaštićeno prirodno dobro i prostiru se na oko 4500 hektara. Uglavnom su prikrivene šumom. S ove tačke na Gudičkom vrhu je možda i najlepši pogled i najspektakularni pogled na Vršačkim planinama. Kada pogledamo ka severu, vidimo ogrom prostranstvo Panonske nizije i u retkim trenucima bistrog vremena možemo da vidimo i Frušku goru. A kada pogledamo na jug, vidimo Dunav, vidimo ulazak u Đerdapsku klisuru i vidimo taj deo Srbije. Sa zapadne strane, opet u određenim trenucima možemo da vidimo Avalu, čak i Avalski toranj, kada je jako bistro vreme, a opet kad pogledamo ka istoku, možemo da vidimo Karpate i do pre neki dan su se praktično videli i beli vrhovi koji su bili još uvek pod snegom. Tako da je Gudurički vrh
jedan od, ajde kažemo, najspektakularnijih tačaka na području Vrščkih planina. Vrščke planine su najseverniji izdanak srpsko-makedonske mase i geološki su potpuno drugačiji od Karpata, mada geografski su relativno blizu Karpata, zato postoji uticaj na biodiverzitetu, taj karpatski uticaj, a i nekada je u narodu postojalo mišljenje da su Vrščke planine u stvari obronci Karpata, što je pogrešno. Sam Gudički vrh je posljednjih godina intenzivnije posećivan od strane pre svega planinara i ljubitelja prirode. I ovaj vidikovac na kome se sad nalazimo je naravno doprinio tome. A najposećeniji delovi Vrščkih planina su ipak onaj turistički deo koji je vezan Vrščka kula, Crveni krst, planinarski dom i naravno ti neki manastiri koji se nalaze u ponožju Vrščkih planina. Evropsko prvenstvo u košarci za žene krajem juna i početkom jula održava se u Srbiji i Letoniji. Ženska reprezentacija Srbije trenutno boravi u Vršcu, gde obavlja završnu fazu priprema pred početak prvenstva, a u našem gradu odigraće i dva pripremna meča protiv Turske. Košarkašice Srbije ovih dana u Vršcu obavljaju završnu fazu priprema pred predstojeće evropsko prvenstvo, koje će od 27. juna do 7. jula biti održano u Srbiji i Letoniji. U okviru priprema reprezentacija Srbije učestvovala na turniru u Renu gde su se reprezentativke Srbije sastale sa reprezentacijama Francuske, Rusije i Turske. Selektorka Srbije Marina Maljković istakla je da je delimično zadovoljna prikazanom igrom srpskih igračica. Svakako da je turnir u Francuskoj bio jako važan za nas, imali smo jako lošu utakmicu protiv Rusije, posle toga smo malo popravili utisak sa Turskom i sa Francuskom, da smo odigrali i dobro, ali ne svih 40 minuta utakmice. Košarka traje 40 minuta i mi na evropskom prvenstvu moramo svih 40 minuta da budemo pravi, da radimo ono što se dogovorimo prethodno na treningu i u pripremi za tu ekipu. Iz tog razloga te dve utakmice koje jesmo pobedili protiv velikih protivnika ne smiju nikako, mene sigurno neće. Ja se nadam i moju ekipu, a i sve naše ljude ne smiju nikako da prevare u bilo kom momentu i da uspavaju na bilo koji način. Prvog dana takmičenja naš tim u Zrenjaninu igra protiv Belorusije, dok će protivnici u grupi 28. i 30. juna biti još i Rusija i Belgija. Iako košarkašice Srbije očekuju teške protivnice, selektorka Srbije najavila je da će podmlađeni tim Srbije pružiti svoj maksimum pred domaćom publikom. Naša grupa je jako, jako teška i u ovom direktnom duelu sa Rusijom mi smo mogli to da vidimo na ovom turniru, da smo, kažemo, izgubili to, ozbiljno izgubili. Rusija je jedan strašan tim, Belgija je na tom nivou koji su u našoj grupi. Francuska, Turska, definitivno nova Turska je definitivno dobra, što smo mogli da vidimo sada i na ovom turniru. Biće definitivno mnogo jako evropsko prvenstvo, možda i ponajbolje u poslednjih nekoliko godina. Da je ovo reprezentacija koja kreće iz početka, nama Evropsko prvenstvo, ja sam rekla, od prvog dana ne ide, tajming je loš, da je ono za dve godine, pa mi bi do tada već nešto radili, posebno što je Evropsko prvenstvo kod nas, ali sve to je apsolutno nikakav nije alibi, niti bilo šta, mi ćemo na Evropskom, ja sam sigurna biti oni pravi i najborbeni kao što to uvek biva sa ženskom reprezentacijom. U okviru priprema košarkašice Srbije ovog vikenda odigraće poslednje pripremne mečeve u Vršačkom centru Milenijum sa reprezentacijom Turske. Prvi meč na programu je u subotu sa početkom u 20.30, a drugi u nedelju 23. juna takođe u 20.30. Na kraju dnevnika je o vremenu i u narednim satima i u toku noći u Vršcu će biti nestabilno. Sutra uglavnom sunčano sa temperaturom do 27 stepeni. Lokalno je moguća pojava grmljavine uz kratkotrajne pljuskove sa većom količinom padavina. Toliko u dnevniku televizije Banat za četvrtak 20. jun. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Dnevnik televizije Banat.